U drugom kolu Superlige u futbalu za žene, devojke Spartaka ostvarile su pobedu u Novom Sadu, pobedivši domaći tim Vojvodine sa 5:1. Posle prvog poluvremena igračice Spartaka imale su minimalnu prednost od 1:0. Strelci za plave golubice bile su Anđela Frajtović, koja je dva puta zatresla mrežu ekipe Vojvodine, zatim Živana Stupar, Anastasija Ćirić i Alina Baka. Prvih pola sata, iako bez golova, obilovalo je uzbudljivom i dinamičnom igrom obe ekipe. Bilo je to najboljih i najzahtevnijih pola sata koje su golubice odigrale u poslednjih godinu dana. Posle dva odigrana kola, Subotičanke su osvojile maksimalan broj bodova. Drugi tim ženskog fudbalskog kluba Spartak novu takmičarsku sezonu počeo je pobedom u okviru prvog kola Prve lige Srbije. Na svom terenu igračice Spartaka slavile su protiv ekipe Jedinstva sa 3:1. Ove sezone mladi tim Spartaka želi da se pokaže u što boljem svetlu i dokaže svoje mesto u ovom rangu takmičenja. Ekipa TSC-a osvojila je bod u Bačkoj Palanci pošto su igrali 1-1 protiv domaće Bačke. Iako su igrači iz Bačke Topole išli po sva tri boda, ekipa Bačke nije dozvolila iznenađenje na svom terenu. Bio je ovo i tekako uzbudljiv meč, obe ekipe su propustile svoje šanse da ostvare ceo plen, tako da je nerešen rezultat možda i najpravičniji rezultat. Jedna uzbudljiva utakmica. Pa kad protivnik ne iskoristi penal, mogu i da budem zadovoljan sa nerešenim, sa rezultatom mogu da budem zadovoljan, ali nisam igrom moje ekipe, nisam zadovoljan, trebali smo bolje da igramo, u nekim segmentima igre smo podbacili i to je rezultiralo time da nismo pobedili. Bačka, i svaka čast i čestitam na osvojenom bodu, izborili su se za to i zasluženo potpuno. Fudbaleri Spartaka pokazali su se u odličnom svetlu, bili su više nego borbeni u okviru četvrtog kola Superlige, ali to nije bilo dovoljno da iznenade aktualnog prvaka države. Crvena zvezda Spartak 3:2. Za tim Vladimira Gaćinovića strelci su bili Lazar Tufekđić i Nemanja Nikolić. U narednom kolu fudbaleri Spartaka imaće novu priliku za bodove, jer će na svom terenu ugostiti ekipu Niškog Radničkog.